Davida Rockefellera. Upravo je on, Silverstein, jedan od glavnih osumnjičenih u istrazi pod nazivom Istina o 11. septembru. Ovaj fond skoro u potpunosti upravlja i zdravstvenom zaštitom, uključujući i sva sredstva informisanja koja se koriste za propagandu i reklamiranje proizvodnje i usluga ovog kriminalnog kartela. U svom saopštenju, koje se sastoji od 20 listova, dr. Horovic je priložio niz dokumenata, uključujući rezultate hemijske analize vakcine H1N1 koju je sam uradio. On tvrdi da je vakcina protiv svinjskog gripa biološko oružje jer je pomešana sa visokotoksičnim materijama koje neizbežno vode potpunom gubitku imuniteta i izazivaju više od 20 vrsta malignih oboljenja. Službeni predstavnici zdravstvene zaštite kažu da je još rano za donošenje zaključka o efektivnosti vakcine protiv gripa. Sjedinjene Američke Države rade na vakcini. U studiju je dr. Kent Holtorf, ekspert za infektivna oboljenja. Šta vi mislite o vakcini? Vakcina je u žurbi puštena u promet. U njoj je mnogo drugostepenih supstanci za povećanje imunogenosti vakcine. Neprečišćene komponente sa visokom koncentracijom su recimo skvalen, kao i antiseptici i konzervanti. Da li je možda dokazan razvoj autizma posle vakcinacije? Da, dokazan je razvoj autizma kod dece sa mitohondrijskom disfunkcijom. Problem je u tome što roditelji ne mogu da znaju da im deca imaju mitohondrijsku disfunkciju. To je također opasno za ljude sa psihičkim nervnim oboljenjima i za trudnice. Viđao sam pacijente koji su postali invalidi posle vakcinisanja. Da li biste vakcinisali svoju decu? Ne, nikako. Vi ne biste, a nedavno sam razgovarao sa 3 lekara, oni su spremni da vakcinišu i sebe i svoju decu. Ja ne bih, jer sam vidio pacijente pretvorene u invalide. Sa velikim su komplikacijama živeli. Pored toga, vakcina sadrži mnogo neurotoksina, sa tom količinom u namirnicama i hrani to bi bio otrov. Premašen je dozvoljeni nivo, tako da je to preveliki rizik. Ovi kadrovi su obišli ceo svet. 25-godišnja plesačica Desire James postala je težak invalid posle vakcinacije protiv gripa. Evo kakva je bila pre vakcine koju je dobila krajem avgusta. Posle 10 dana nije mogla da ustane sa postelje. Sada ne može da hoda kao normalni ljudi, već samo unazad. Osjeća se normalno samo onda kada ide ili trči okrenuta leđima. Da, to je čudno, ali svi simptomi se vraćaju kada se zaustavim. Ne ostaje mi više ništa. Britanska elektronska štampa daje dokaze o vezi vakcinacije protiv svinjskog gripa sa potencijalno smrtnom bolešću nervnog sistema. Novine govore o tajnom pismu koje je poslala britanska vlada, u kome se upozoravaju neurolozi na nove sindrome kod ljudi koji su vakcinisani. Pismo podsjeća na vakcinaciju sprovedenu 1976. godine protiv svinjskog gripa u Americi, kada je 25 ljudi umrlo od vakcine, a jedan čovek od infekcije. Jedan od lekara neurologa izjavio je da ne želi da se vakciniše i ne želi bilo kako da rizikuje neke komplikacije vezane za vakcinu. Jedan od sindroma izaziva paralizu tela koja može dovesti do smrti. Sada službeni predstavnici nagovaraju ljude da se vakcinišu. Evo šta kaže poznati američki pisac David Icke. Ako želite da zaštite sebe i svoju porodicu, ne primajte vakcinu i recite to svima. Možete u ovoj vakcini pročitati optužbe FBI-a protiv farmaceutskih kompanija i drugih organizacija. Oni hoće da upravljaju ljudskim organizmom kako bi ga destabilizovali. U tome i jeste razlog velikog interesovanja za vakcinaciju dece. Čovjek ima prirodni imunitet koji štiti organizam od bioloških napada. Ako se veštački mešate u taj sistem, slabite mu dejstvo. Posljedica je da vaš organizam ne može da izađe na kraj sa najprostijim virusom. Svaka vakcina je veštačko mešanje, a to je bomba sa produženim dejstvom. Istraživanje i razvoj čitavog niza virusa, uključujući i vakcinu H1N1, sprovedeno je u Vojno-medicinskom naučno-proizvodnom kompleksu Davida Rockefellera,
pod njegovim direktnim rukovodstvom. U dokumentu se pominje i predsjednik univerziteta pod imenom Rockefellera, dr. Joshua Lederberg, jedan od pronalazača side i njenih retrovirusa, kao i virusa koji izazivaju leukemiju i jednog od pronalazača dodataka vakcini H1N1. Sljedeći saučesnik prema Horovicu je dr. James Robertson, vodeći britanski bioinženjer. On je pomogao korporaciji Novavax da genetski modifikuje svinjski i španski virus, čije formule su identične virusima nađenim u Meksiku i kasnije u Sjedinjenim Američkim Državama. Dr. Horovic kaže da je očigledna činjenica da je pojava svinjskog gripa u Meksiku laboratorijski incident kompanije Novavax. U dokumentima se također ukazuje koje su viruse slali u Sovjetski savez u vreme Hladnog rata. Posljednja 2 meseca veoma smo mnogo čuli o svinjskom gripu. Nedavno su se pojavile vakcine koje su dostupne na tržištu. Saznaćemo odakle nam je zapravo došao taj virus. Očigledno je da